U petak 15. oktobra na teritoriji grada Sremska Mitrovica počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Prema rečima vršioca dužnosti direktora Mitrovačkog doma zdravlja, interesovanje za vakcinaciju je kao i svake godine uobičajeno. Vakcinacija protiče uredno, interesovanje je uobičajeno kao i proteklih godina. Doza imamo dovoljno, u pitanju su Torvax flu, to je iz Satorlaka, i Vaxigrip. Jedna je četvorovalentna, jedna je trovalentna. Uglavnom je napravljena tako da pokriva sve sojeve koji su mogući ove sezone da se jave gripa. Dom zdravlja trenutno raspolaže sa 4000 doza vakcina protiv sezonskog gripa, a evo kome se vakcinacija preporučuje. Preporučuje se svim starijim osobama od 60 godina, zatim osobe koje su imaju hronične bolesti kao što su dijabetes, HBP, zatim povišeni krvni pritisak, srčana bolenja, ali i svi oni koji žele. Tako da svako ko dođe može da se vakciniše protiv gripa. Vakcinacija protiv sezonskog gripa vrši se u seoskim ambulantama kao i na vakcinalnom punktu u poslovno-sportskom centru Pinki u Sremskoj Mitrovici.